Međunarodni dan sećanja na žrtve holokausta ustanovljen je 1. novembra 2005. godine rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u znak sećanja na dan kada su 1945. godine vojnici Sovjetske crvene armije oslobodili Auschwitz, najozloglašeniji logor smrti u porobljenoj Evropi. Po rečima Hanjalke Ileš, koordinatorke Subotičke sinagoge, moramo čuvati sećanje na ovaj deo istorije i edukovati najmlađe kako se nikada više ne bi ponovio. Smatram da je jako bitno ta činjenica da je u gradu jedina manifestacija u obnovljenoj Subotičkoj sinagogi povodom ovoga i svakako ne smemo da prođemo pored ovog međunarodnog dana, jer holokaust je na neki način svakako deo naše svakodnevnice i mada ta generacija koja je to preživljavala više nije prisutna među nama, ali mi moramo da čuvamo, moramo da pazimo na to, da uputimo poruku najpre sa edukacijom prema deci da se to nikada više ne dogodi. To je suština cele priče. Na javnom školskom času koji je održan u sinagogi bili su i učenici gimnazije Svetozar Marković, i to ne samo kao publika, već i učesnici u programu uz muzičku školu. Kako istakao direktor ove obrazovne ustanove i profesor istorije Dušan Pavlović, prisutnim đacima na času je govorio o uzrocima i povodu holokausta. Glavna tema mog ciljanja je uzrok i povod holokausta. Znači, zašto se odigrao holokaust? Jer to je jedna od meni lično kao istoričaru vrlo problematičnih tema. Često se tema skreće na lično samu Adolfa Hitlera, a bojim se da je uzrok i povod mnogo dublji. U Evropi mnogo dublji i da može, nažalost, i da se ponovi. Drugi svjetski rat odneo je preko 6 miliona nedužnih žrtava pripadnika jevrejskog naroda.